Okrenite. Peja. Tajo. Pusti opet, pusti odmah. Opet. Evo. Pleše, Sara. I pije pivo i pije ovaj svoj. Možete. Nemoj toliko, hej! Vidiš što mi svjesno ima se. Nemoj se okreći. Nemoj se. Pas, nemoj. Malo uzmeš, gutljaj. Vode. Umorila se. Ko pjeva ovo? Ko pjeva? Ko pjeva? Opet, hajde još jednom, hajde pusti još jednom. Zar ne svijesti se, ba bojim se udraši glavom od ovog? Dosta. Hoćeš opet? Opet, hajde. Nemoj se okretat više. Hajde pleš, kako s nogama ono nešto? Nemoj se okretat više, neće. Dobar. Ko to pjeva? Ko peja? Ko pjeva, Sara? Da. Tajo pjeva. Čuvat će vječno, jer tako je rollercoaster. Rollercoaster.